U prvom poluvremenu viđena je borbena utakmica, ali bez konkretnih prilika za promjenu rezultata, tako da se na odmor otišlo bez golova. U 51. minutu 0-1 za goste iz Ivanjice. Luković je šutirao, a Tanko je skrenuo loptu u gol. U 75. minutu 0-2, posle prekida loša intervencija odbrane zelenih, a Lakić Pešić postiže drugi pogodak za ekipu Javora. Do kraja domaći su pokušavali da preokrenu rezultat, ali bez uspeha. Inđija Javor Matis 0-2, treći poraz Inđinčana koji su i dalje lideri na tabeli Prve lige Srbije. Po meni, apsolutno zaslužen poraz. Ekipa Javora je došla ovdje da na neki svoj način u odnosu na kvalitet koji posjeduje ostvari pozitivan rezultat. U tome su apsolutno uspjeli. Mislim da je negdje energetski ekipa Javora bila na daleko višem nivou nego što smo to mi bili. S druge strane, osjeća se taj pad i što se tiče emotivnog pražnja u nekom prethodnom periodu gdje kada ste toliko dugo na vrhu treba sada ostati hladne glave na svakoj od ovih utakmica. Svoje viđenje meča je izneo i trener gostujuće ekipe. Vodili smo jednu dobru utakmicu, znali smo da nas očekuje lider na tabeli koji nema poraz na domaćem terenu. Sve čestitke igračima, pokazali smo u odnosu na prvu utakmicu u Ivanjici gdje Inđija bila dosta bolja, da smo dosta napredovali ova prethodna dva mjeseca, da sa velikim problemima od prelaznog roka, prvenstvenim utakmicama, tako da imali smo mnogo problema, ali već polako sve dolazi na svoje mjesto, jedna prava utakmica. U narednom kolu fudbaleri Inđije gostuju u Sremskoj Mitrovici, dok Javor Matis na svom terenu dočekuje ekipu OFK Žarkova.